Niko ne zna na koliko miliona različitih načina se rađaju i traju prijateljstva, ali jedno znamo. Ona prava nam i lijep dan čine ljepšima, loš manje lošim. Nepresušni su izvor podrške i ljubavi. Manje govori riječima, a više djelima. Ova mala posveta prijateljstvu napisana je s mišlju na prijatelje koje možda ne susrećemo često, ali oni uvijek kao tiha voda nađu put i način da prijateljstvo potvrde. Nađemo svi danas put do prijatelja za dobar ovaj i sve dane koji dolazi. Dobro jutro, Hercegnovi. Počinje Novsko jutro. Dobrodošli. U svakom danu, pa i ovako kišnom kao što je ovaj današnji, treba tražiti nešto lijepo i dobro i treba nastojati da ga obojimo nekim vedrim tonovima i bojama. A mi ćemo to tako uraditi što ćemo i poći do našeg radijskog studija. Tamo ćemo čuti i vidjeti našu Željku Čepić. Donijeće nam vedrine, iako će nam saopštiti da će kiša i dalje padati. Je li tako, Željka? Dobro jutro. Dobro jutro, Slađo, tebi dobro jutro, svim našim slušalcima i gledalcima. Šta da kažem, ja bih najsrećnija bila da mogu da kažem da će sad da se razvedri i da će da nam bude plavo nebo i sunčano, ali moram da kažem da ćemo danas zaista da se družimo sa kišom, ali kao što ti i ja volimo to da kažemo, uprkos kiši i oblacima, neka budu dobre vibracije i dobro raspoloženje i poseban pozdrav svima onima koji nas svako jutro prate putem radija ili televizije. Jest, bit će oblačno, bit će pljuskova i grmljavina, intenzivnije padavine kod nas u južnim i centralnim predjelima, ponegde se očekuju i obilni pljuskovi. Vjetar će biti umeren do jak, uglavnom jugoistočni i istočni, najviša dnevna temperatura vazduha biće do 22 stepena, a trenutno u Herceg Novom temperatura vazduha 16 stepeni. Slično vrijeme, kažu meteorolozi, očekuje nas i sutra, ali kao što smo rekli, mi ćemo muzikom i dobrim raspoloženjem da razvedrimo oblake, da rastiramo oblake nad našim gradom. Ono što je takođe veoma značajno da ovog jutra prenesemo, a što smo upravo dobili od dežurnih dispečara iz Crnogorskog elektrodistributivnog sistema. Danas neće biti isključenja struje ni radova na mreži za potrošače u Bijeloj. Dakle, zbog loših vremenskih uslova, oni će danas imati uredno elektrosnabdijevanje. Radovi su odgođeni i da li će sutra ili sutra su također najavljeni radovi u terminu od 8 do 15 sati, to ćemo ostaviti da vidimo i da proverimo sutra ujutro, ali za danas nema isključenja. Upravo nam saopštavaju i podatke iz lokalne meteorološke stanice da je tokom noći u Herceg Novom palo 15 litara kiše po metru kvadratnom. Eto, dakle, to je taj prvi blok koji je, pretpostavljam, na svima jutros tema i o kojoj svi pričaju, koliko je kiše palo, kako su nam se oblaci narogušili iznad grada, a evo i ostalih informacija na koje su naši slušalci i gledalci navikli. Autobuski saobraćaj odvija se po redu vožnje, jutro su na vrijeme stigli autobusi iz Banja Luke, Leskovca, Beograda, Modriče, naravno, oni su svi stigli do 7 sati i 30 minuta, tada smo razgovarali sa dežurnima na autobuskoj stanici. Po redu vožnje krenuo je Ozlem ka Beogradu u 7 sati, u 8 sati 35 minuta krenući Lalatović ka Federalnom Sarajevu, a onda imaju i dva polaska ka Dubrovniku. Božurov autobus u 9 sati 30 minuta, Jadran Ekspres u 11 sati i 10 minuta. Kao što smo navikli, polasci iz našeg grada ka drugim gradovima uglavnom su u večernjim satima ili kasnim popodnevnim, dežurni kažu da mjesta ima u svim pravcima. Idemo onda dalje pričom i preko trajekta gdje nema čekanja i nema zadržavanja. Idemo do Tivta. Sa tivatskog aerodroma danas planiraju tri leta ka Beogradu, po jedan ka Tel Avivu, Istanbulu i Kijevu. I kao što je to u ranijem periodu i najavljeno, većina avionskog saobraćaja je prebačena na podgorički aerodrom, dakle danas realizuju 16 letova. Nećemo pobrojati sve gradove, ali znajte da ima ka brojnim destinacijama.
Kada je riječ o željezničkoj stanici, saobraća samo noćni međunarodni voz, polazak iz Bara je u 19 sati, polazak iz Beograda ka Baru je u 21 sati 10 minuta. I da zaokružimo ovu priču u prvom servisnom bloku i u ovom javljanju iz radijskog studija, da kažemo svima onima koji kreću na put, kako ih stanje na putevima očekuje. Ono što svi znamo je da se saobraća po mokrim i klizavim kolovozima uz mjestimično smanjenu vidljivost. Naravno, vozačima se savjetuje da vožnju prilagode vremenskim i saobraćenim uslovima. Na dionicama gdje se izvode radovi neophodna je dodatna pažnja jer je izmijenjen režim vožnje. Zbog asfalterskih radova na magistralnom putu Podgorica-Kolašin, tunel 7, 8 i 9, sa dvosmjernog se mijenja saobraćaj na jednosmjerni od 7 do 17 sati, a u periodu od 9. do 11. oktobra doći će do potpune obustave saobraćaja na ovom putnom pravcu od 9 do 11 i od 13 do 15 sati. Danas od 16 do 19 časova zbog snimanja serije doći će do povremene obustave saobraćaja ne duže od 10 minuta na magistralnom putu Budva Petrovac i to u mjestu Skoči djevojka. U protekla 24 sata na putevima u zemlji dogodilo se 16 saobraćajnih nezgoda u kojima su dvije osobe zadobile teže, a 9 osoba lakše povrede. Gdje god da danas krećete, gdje god putujete, vozite polako i pažljivo, zaista je potrebna dodatna pažnja jer pogledajte i kakva je vidljivost i kako su mokri i klizavi kolovozi. Dakle, vozite polako i pažljivo, mi vam naravno želimo srećan put. Evo sad, rekli smo da ćemo nekim lijepim vijestima nastojati da obojimo ovaj kišni, sivi dan. A jedna dobra vijest stiže za prosvjetare i za zdravstvene radnike. Naime, Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta najavilo je povećanje zarada od 17% za prosvjetne radnike. Kako navode u saopštenju, ovaj resor je od početka mandata pokazao da su im na prvom mjestu djeca i prosvjetni radnici, što je misija i visija koja mora biti primarna, posebno u resoru prosvjete. Na uvećanje zarada od 17% prosvjetni radnici mogu računati od 1. januara 2022. godine. Povećanje zarade se ne odnosi samo na prosvjetne radnike, već i na zaposlene u zdravstvu, što je nesumnjivo veliki uspjeh Ministarstva financija i socijalnog staranja, navodi se u saopštenju Ministarstva prosvjete, nauke, kulture i sporta. A kada je riječ o dešavanjima po pitanju Vectroboke, poznato je da radnici i dalje čekaju na isplatu zarada. Ono što je novo jeste da je proširena istraga protiv vlasnika kompanije Dragana Brkovića i njegovih sinova, kao i izvršnog direktora Milića Popovića. Specijalno državno tužilaštvo proširilo je istragu u odnosu na biznismena Dragana Brkovića, njegove sinove Borisa i Bojana i izvršnog direktora Vectre Milića Popovića zbog sumnje da su prilikom privatizacije oštetili hotelsko-turističko preduzeće Boka za još 650.000 eura, prenose podgorički mediji. Brković i Popović su uhapšeni krajem avgusta, nakon čega je specijalno državno tužilaštvo protiv njih pokrenulo istragu zbog štete od 7 miliona eura, koje su, kako se osnovano sumnja, malverzacijama nanijeli Vectra Boki u toku 2018. i 2019. godine. U međuvremenu su istražitelji u istrazi koja je u toku prikupili nove podatke i dokaze koji ukazuju na sumnju da postoji još inkriminisanih radnji Brkovića i Popovića. U istrazi je utvrđeno da su okrivljeni u ovom slučaju imovinu nekadašnje HTP Boke prodali zakonito, ali su mimo zakona trošili novac koji je dobijen od prodaje vrijednih nekretnina tog preduzeća. Prema informacijama Pobjede, istražitelji su kontrolom dokumentacije našli tri ugovora kojima su Brković i Popović nenamjenski trošili novac od prodaje autobuske stanice u vlasništvu Vectra Boke i dijela poslovnih prostora službe računovodstva i nekadašnje HTP Boka u Toploj. Iz SDT-a su ranije poručili da će nastaviti da istražuju poslovanje Vectra Boke od momenta njene privatizacije i sa njom povezanih preduzeća iz Vectra grupe u vlasništvu porodice Brković.
s obzirom kako kiša pada, iz kuće izlazi samo onaj ko zaista mora da obavi neophodni posao i neophodnu i trgovinu, a na pijaci sasvim sigurno izvjesno je nema gužve. Ali ipak pričat ćemo o dešavanjima vezanim za gradsku pijacu. Naime, u komunalno stambenom preduzeću saglasni su sa odlukom Skupštine da se zakupci tezgi na pijacama oslobode plaćanja zakupa 2 mjeseca, ali će kao jedan od uslova predložiti da se to omogući samo onima koji redovno izmiruju dugovanja, izjavio je za našu televiziju direktor preduzeća Boris Aferović. Rukovodstvo preduzeća koje upravlja gradskim pijacama očekuje da će se oslobođenje zakupa pijačnih tezgi odnositi na novembar i decembar. Novembrom, ako to bude, znači, sve do 1. novembra dogovoreno na način da izađemo stvarno ljudima u susret, znači da novembar i decembar ne plaćaju, to budu ta dva mjeseca, znači da svi budu obuhvaćeni koji 1. novembra budu imali svoja mi imamo potraživanja prema njima svedena na nulu. Znači, to će biti jedan od uslova, jer imamo stvarno ljudi koji su i ponašaju se nonšalantno, ajde onako malo mi urgencije, pa se nešto i promijeni, nešto uplate vrlo malo, ali jednostavno da bi svi ljudi ostvarili to pravo koje, eto, opština će im izaći u susret. Seferović uskoro očekuje i sastanak sa predstavnicima opštine kako bi se dogovorilo kako će se odluka implementirati. To najviše odgovaralo bi i meni i njima, pošto je to budžetski u ovoj godini, da to bude, evo, ostalo još, da kažem, 25-6 dana, da se to bude sa 1. novembrom, znači ova praktično 2 zadnja mjeseca. Ali eto, to je samo neka moja napomena u odnosu na sve ostalo, da bi ipak bilo korektno da ljudi koji redovno izmiruju obaveze da imaju ta prava, a ovi ostali, boga mi, kad izmire obaveze, ako hoće da im se oprosti, znači to je nešto što je, eto, ima ljudi koji plaćaju za 2 poslovna prostora, po 250, to je 500 eura i plaćaju redovno, a neki drugi ne plaćaju. Skupštinskom odlukom predviđeno je da se rebalansom budžeta obezbijede sredstva za subvencije zakupcima tezgi. Navodno za 2 mjeseca da je amandmanom prebačeno kao 10.000, da će biti prebačeno, znači, u tom segmentu stambeno-komunalnom. Otprilike mi smo izračunali kompletno svi naši zakupci, mjesečni otprilike zakup na 2 pjace koje mi održavamo, Igalo i Herceg-Novi, je oko 4.200, tako da će to moći da uđe u to. Na herceg-novskim pijacama u ovom trenutku proizvode nudi između 35 i 40 zakupaca tezgi, od kojih njih oko 90% redovno izmiruje dugovanja prema komunalno-stambenom preduzeću, zaključuje Seferović. Naredna priča je iz svijeta kulture. Promocija knjige Misli moje na besano zovu Olivere Doklestić održana je u kući Ivandrića. O knjizi poezije, pored autorke, govorili su i profesor Milun Đurđevac, književnik Budimir Dubak i novinar Novica Đurić. Čitajući pjesmu posvećenu nedavno preminuloj Vinki Perišić-Šarenac, urednici izdanja Veče poezije, otvorio je profesor Milan Đurđevac. U osvrtu na zbirku Olivere Doklestić, pjesnik Budimir Dubak istakao je da je Herceg-Novi grad velikih književnika srpske i jugoslovenske književnosti i inspiracija autorki. Ova knjiga poezije je plod njenog pjesničkog rada od 2009. do 2020. godine. O tome svjedoče datumi i mjesta nastanka svake pjesme, što ovu zbirku čini i nekom vrstom poetskog dnevnika, vođenog uglavnom u Herceg-Novom, koji je svojevrsni prozor kroz koji pjesnički subjekt posmatra konkretni grad i istoriju u kojoj se vremena i događaji ponovo zbivaju. Poezija Olivere Doklestić ima stvaralačko trojstvo, a najnovija zbirka je izbor onog najboljeg iz njenog pjesničkog opusa. I kakva bi to bila pjesnikinja kada poput velike pjesnikinje Desanke Maksimović i naša pjesnička nevesta novog ne bi imala tajnu. Dok Desanka moli da je nikada ne ostavimo samu, Olivera bi svoju tajnu povjerila, nema kome. Takvu pjesmi tajno pjeva, rekla bih nekome moju tajnu, ali moram da ćutim.
Zna da jedino ona živi u stvarnoj veličini, snažnoj emociji dok je u njenom srcu i da samo sluti šta bi joj se dogodilo ako bi je nekome povjerila. Stihove iz knjige čitale su autorka Olivera Doklesić i Branka Denda, dok je u muzičkom dijelu programa nastupila Marija Lalić, članica ženskog vokalnog sastava Lira iz Herceg Novog. Hotel izgubljenih duša, noćas je moja stanica. Evo, 8 sati i 33 minuta, na polovini smo današnjeg druženja i rekli smo da u goste nam stižu iz Bučarskog kluba Meljine. Sa nama ovoga jutra sekretar ovog kluba Ivan Gazivoda, kojem ja želim dobro jutro i dobro nam došli. Evo sad, uskoro, oktobar je mjesec i naravno uskoro se obilježava praznik opštine, dan našeg grada i već treću godinu za redom organizuje se bućarski turnir. Vi organizujete bućarski turnir u sklopu proslave dana našeg grada. I ove godine očekuje nas, jel tako, jedno zaista jako i lijepo takmičenje i druženje. Pa da, upravo tako. Znači, Bućarski klub Meljina organizuje treći, tada već tradicionalni međunarodni bućarski turnir povodom Dana Herceg Novog. I ove godine smo se zaista potrudili da ta organizacija bude na visokom nivou, uprkos svim ovim dobro poznatim problemima vezano za COVID-19. I zaista je lista učesnika veoma kvalitetna. Znači, pored 4 najbolja crnogorska kluba, zvaničnog šampiona ekipe Palme, do jučerašnjeg šampiona ekipe Majina iz Budve, znači Herceg-Novskog Vala i nas iz Meljina, tu su zaista 4 izuzetno jake ekipe sa strane, znači dvije ekipe iz Hrvatske, Metković i Zrinjevac, te dvije ekipe iz Srbije, zvanični šampion Srbije, ekipa Novog Beograda, te ekipa Altine i Zemuna. Znači, ta lista učesnika je mogla da bude još kvalitetnija u posljednjem trenutku zbog ovih problema i sa potvrdama i sa dozvolama za ulazak su nam otkazala ekipa iz Slovenije, zvanični vicešampion te države. Znači, jedna zaista respektabilan turnir, sigurno objektivno vjerojatno je najjači svih vremena organizovan u Crnoj Gori i trenutno sigurno jedan od jačih na području bivše Jugoslavije. A evo sad, kažemo, treći je međunarodni, ove godine će biti najjači sasvim sigurno. A šta je to što ih privlači ovdje? Znači, od starta ste nekako, kad ste krenuli sa organizacijom, od starta ste krenuli vrlo ozbiljno sa jakim ekipama i vrlo brzo stekli reputaciju. Turnir je stekao reputaciju izuzetno jakog na kojeg mnogi žele da dođu i da učestvuju. Pa jeste, znači od kada je Bućarski klub Meljine ponovo počeo posle neke pauze od 5-6 godina, prije 3-4 godine smo odlučili da praktično ponovo postavimo klub na noge. Krenuli smo od najnižeg ranga treće lige preko druge, ušli smo u prvu ligu. Prošle sezone bili jedni od kandidata za šampionsku titulu i uporedo sa tim, sa formiranjem kluba, formirali smo i dobre odnose sa svim klubovima, kako u Crnoj Gori, tako i u okruženju. Tako da smo samog starta bili u svim tim nekim razgovorima maksimalno i korektni i ozbiljni i jednostavno to se brzo pročuje i trudili smo se da tokom organizacije ovih turnira prethodnih, ne samo ta dva, nego organizovali smo i posljednja dva turnira vezano za praznik Mimoze, da ugostimo sve te učesnike, da ispoštujemo sve njihove želje, da se oni osjećaju tih dana kao kod kuće, kao što se mi osjećamo kada odlazimo kod njih, tako da se ti odnosi tako brzo stvore, jednostavno sada su oni na jednom odličnom nivou, a i prošle sezone smo imali jedan respektabilan sastav sa mnogo nekih igrača iz okruženja i sigurno su i oni prenijeli da je riječ o jednom ozbiljnom i dobro organizovanom klubu. Evo sad kad pominjete, znači, i te nove igrače koji su vam bili značajno pojačanje i kad pominjemo, znači, prvenstvo samo, zaista ste imali puno ambicija, borili ste se za sami vrh, eto, nažalost, izmaklo je, ali sa kakvim ambicijama krećete u ovu sezonu? Pa, što se tiče prošle sezone, zaista ona bila odlična i odlično smo igrali tokom praktično cijele
sezone, u regularnom dijelu sezone bili drugi iz ekipe Palme i Stivite, imali zaista velike ambicije na tom Final Fouru koji je okupio četiri najbolje crnogorske ekipe, ali eto imali smo recimo ta jedan Maler bez želje sada za nekim opravdanjima, ali da nam u toj odlučujućoj polufinalnoj utakmici protiv ekipe Majina iz Budve, da budemo lišeni pomoći Markice Dodiga, četvorostrukog svjetskog prvaka koji je tada zbog zdravstvenih problema bio odsutan i nije bio u situaciji da nam pomogne. I sigurno da bismo sa njim bili zaista veoma blizu, makar plasmanu u finale. Ekipa Palme je zasluženo osvojila šampionsku titulu, ali mi smo zadovoljni svim tim što smo uradili u toj sezoni, bez obzira što na kraju nismo došli do šampionskog trofeja. Startuje i ova nova sezona. Pa, sve to pod velikim znakom pitanja, znači vezano za ove mjere. Osnovno to pitanje je da li će igrači iz okruženja, recimo konkretno iz Hrvatske, a prije svega igrači iz Crne Gore koji igraju trenutno, baš u trenutku igraju u Hrvatskoj, da li će moći da budu angažovani u crnogorskim klubovima iduće sezone. To zavisi od toga i kada će se prvenstvo u Hrvatskoj završiti, jer 10-15 najboljih crnogorskih igrača igra što u prvoj, što u drugoj Hrvatskoj ligi i zavisi od toga da li će oni moći da budu angažovani, zavisi od toga da li će postojati neko ograničenje što se tiče broja stranaca u crnogorskoj ligi, tako da je sve to još uvijek, a i rano ima do početka prvenstva najmanje 8 mjeseci, tako da bit će vremena, ali u svakom slučaju da ćemo sve od sebe da opet napravimo jednu kvalitetnu ekipu. Ali sad kad to pominjete, evo, bučanje je zaista specifičan sport i mnogo je vezan za tradiciju, naravno. I evo sad, pogotovo ovo naše podneblje, evo, kažete, neki naši najbolji igrači igraju za hrvatske klubove, neki hrvatski igrači dođu pa igraju za naše klubove i naravno sve je to sada uslovljeno ovom epidemiološkom situacijom, mislim, sve što nam se dešava je uslovljeno time. Kako onda sada to utiče? Evo, vidimo da nepovoljno utiče, ali kako onda utiče i na rezultate, i na treninge, i na sama prvenstva, na sve? Kako se organizovati? Pa u svakom slučaju, kao i u drugim sportovima, uopšte aspektima života, ova epidemiološka situacija je u boćarskom sportu donijela određene probleme. Znači, liga je bila prošle sezone, počela je znatno kasnije, sve je to dovelo do nekih problema i u samom rasporedu takmičenja. Treninzi nisu mogli da se obavljaju na onom nivou kao što bi se obavljali i sa tim određenim brojem igrača kao što se to obično radi, ali dobro, nekako smo uspjeli svega toga da riješimo tu situaciju. Nažalost, eto, izgleda da smo se navikli na neki način života zajedno sa ovom situacijom, tako da sam siguran da ćemo u budućnosti, bez obzira što će biti određenih problema, ali da će to nekako teći svojim tokom i da će se takmičenja održavati. Mislila sam u smislu da li utiče na motivaciju, na želju sportista da se bave time, da li... Ne, ili baš naprotiv? Ne, naprotiv, bučanje je baš sport, onako ljudi koji izuzetno vole taj sport, koji nema tu nekih velikih financijskih primanja, čak i ovi najbolji igrači, to su u odnosu na neke druge sportove više nego skromne zarade, tako da to ljudi zaista vole da rade i recimo ljudi sada dolaze iz Beograda samo da bi odigrali par sati takmičenja, neke svoje možda druge obaveze stavljaju u drugi plan, tako da je to zaista ta ljubav prema bučanju sigurno nije manja usled ove situacije. Da se vratimo mi onome što počinje sutra, preksutra, u stvari okupljanje, je li tako, sutra veče, a u 9 sati bi trebalo da počne takmičenje, ali evo vidimo kakva nam je prognoza, koliko će to uticati, šta onda, kakav je program? Pa eto, mi smo ove godine zaista planirali da taj turnir bude na najvećem nivou do sada i planirali smo i bogat ne samo, dakle, taj sportski dio, nego i kulturno-umjetnički program sa folklornim društvom, sa mažuretkinjama, sa voditeljem programa i sve smo to zamislili zaista da bude ovako nešto što do sada nije bilo prilike da se vidi makar na boćarskim terenima, ali eto, ova prognoza vremena nam ne ide na ruku i kako sada stvari stoje,
morat ćemo da samo takmičenje preselimo u Tivat, u dvoranu u Kalimanju. To je jedina dvorana za bućanje u Crnoj Gori. Oni su nam izašli u susret i stavili je na raspolaganje, tako da će taj takmičarski dio, kako sada stvari stoje, biti održan u Tivatu. Evo sad kad ste pomenuli da je to u stvari dvorana u Tivatu jedina dvorana za bućanje u Crnoj Gori. Šta nam je to pokazatelj? Evo, zaista postoji potreba, nastavimo i uvijek pričamo o tome kako treba čuvati tradiciju, kako treba povesti više računa, pomagati sport. A evo imamo samo jednu dvoranu. Kakva je situacija u Herceg Novom sa terenima? Pa eto, u Herceg Novom postoje ta... Nemamo nego tu jednu dvoranu u Tivatu, naravno. Da, u Tivatu samo ta jedna dvorana. Postoji još jedan u Tivatu natkriveni teren koji može u nekim situacijama da tokom zimskog perioda omogući igranje, ali opet to nije dvorana, to je samo jedna konstrukcija. I u Herceg Novom postoje ta dva terena koja ispunjavaju uslove za igranje prvoligaških utakmica i međunarodnih utakmica. To je teren na Toploj Bućarskog kluba Val i ovaj naš u Medljinama. Bilo bi sjajno u perspektivi da se jednog dana stvore uslovi da se napravi neka dvorana u Herceg Novom, jer bi to sigurno doprinilo i omasovljenju tog sporta, jer je zaista dug taj period zimi kada ne može da se igra. To u Tivatu koriste na najbolji mogući način, treniraju preko zime i nije bez razloga Tivat sem najveće tradicije, ali ima i razlog, u tvoj dvorani leži to što oni trenutno imaju najveći broj kvalitetnih igrača i što je najvažnije, imaju veliki broj mladih, izuzetno talentovanih igrača koji su na visokom nivou i kada je evropsko bućanje u pitanju. Znači, omogućen im je kvalitetan i studiozan rad tokom cijele sezone, tokom cijele godine, što kod nas iz razloga nedostatka dvorane to nije u mogućnosti. Kakva je situacija kod nas sa mladim igračima, uopšte sa onima koji žele da se bave bućanjem? Ima li zainteresovanih? Koliko obično se mladi okreću nekim drugim sportovima? Pa da, upravo sam to htio da kažem. Veliki je izbor za svakog mladog čovjeka. Što je dobro? Pa, naravno. Naravno, i nije sada nama iz bućanja lako da se nosimo u koštac sa nekim ipak znatno popularnim sportovima poput fudbala, košarke, konkretno ovdje i vaterpola, odbojke i drugih ili nekih pojedinačnih sportova, da ih sada se ne nabrajam. Tako da ima zainteresovane djece. Mi smo recimo, kada se klub ponovo formirao prije 3 godine, tada smo organizovali jednu školu boćanja gdje je bilo nekih 15-ak polaznika u početku. Vremenom su i zbog obaveza i u školi i nekih drugih obaveza jedno po jedno od te djece otpadalo. Na kraju su ostala dvojica najupornijih koji su i sada članovi Bućarskog kluba Meljine i Oblandinske reprezentacije. Jedan od njih dvojica je član, Marko Dašić, i njih dvojica su igrali za prvu ekipu i nadam se da će u budućnosti da će im se neko od njihovih drugova ili bilo ko pridružiti, jer je to ipak jedan zanimljiv sport. Puno druženja je tu prisutno. Evo, opet kažem, nije lako nositi se sa ostalim sportovima, ali eto, šta je, trudimo se. Zanimljivo je i zabavno je čak i za one koji se ne razumiju sport taj, ali znamo zaista da je to tradicija, nekako se uvijek veže za mediteranske zemlje prvenstveno, ali znamo zaista da se igra širom svijeta bućanje i gore Skandinavija. Tako da ima i ljudi vole i u svakom slučaju ima budućnost, samo treba, znači, malo više animirati mlade. Jedan od načina jeste i da se organizuje jedan ovakav zanimljiv turnir kao što će biti ovaj treći međunarodni turnir u okviru praznika. Koliko je bilo teško sa neke finansijske strane to organizovati, jer je zaista veliki broj učesnika? Pa jeste, nije lako. U svakom slučaju ova situacija opet specifična i taj turnir naravno iziskuje određene troškove, nije on uopšte jeftin, opet treba dočekati između 40 i 50 gostiju, treba ih smjestiti ta 2 dana. Međutim, eto, nekako uspijevamo da se izborimo sa tim, prevashodno uz pomoć generalnog pokrovitelja
praktično svih aktivnosti tih tipa Boćarskog kluba Meljine, to je opština Herceg Novi. Eto, zaista bih iskoristio priliku da im se zahvalim. Imate podršku, puta su, da, imamo podršku, imamo zaista jednu odličnu saradnju od prvog dana, od kada smo riješili da ponovo postavimo klub na noge, da oni su nam pomogli oko izgradnje tih terena, kasnije oko svih ovih nekih naših turnira, zaista su nam izlazili u susret, imamo sa njima dobru saradnju i nadam se da će tako biti u budućnosti. Sem njih, tu postoji nekoliko privatnih firma, prijatelja kluba, to su praktično naši drugovi koji su na neki način i dio Bućarskog kluba Meljine i oni nam na određeni način izlaze u susret i pomognu organizaciji ovakvih turnira. Gospodine Gazivoda, hvala vam i želim vam zaista da, pa eto, nek nam se nebo smiluje, pa da ipak bude turnir na otvorenom, da ovdje što veći broj ljudi proprati dešavanja na terenu. Hvala vam velika. Hvala vama. Hvala Sako vam. Dobro. U nastavku emisije i dalje ćemo pričati o sportu, ali hajde za početak malo da ipak predahnemo uz jednu muzičku numeru, pa ćemo nastaviti sa vijestima iz sporta. Rekli smo, pričat ćemo i dalje o sportu u Novskom jutru, na prvenstvu Evrope u jedrenju koje se održava u Bugarskoj Varni. Naš najbolji jedriličar Milivoj Dukić plasirao se na 12. mjestu. Dukić se nalazi u zlatnoj grupi i u ovom trenutku je na 41. poziciji. Naš drugi predstavnik Ilija Marković trenutno je na 46. mjestu. Na evropskom prvenstvu u jedrenju u Bugarskoj Varni odjedrena je samo jedna regata u olimpijskoj klasi laser standard. Naš najbolji jedriličar Milivoj Dukić je zauzeo 12. mjesto, dok Ilija Marković ostvario plasman na 29. poziciju. Dukić je trenutno 41. dok je Marković 46. U klasi Ilka 7 Nikola Golubović iz jedriličarskog kluba Delfini Stifte je na 12. mjestu u generalnom plasmanu, odnosno na 8. mjestu u konkurenciji do 21. godine. U ovom trenutku svi pomenuti jedriličari nalaze se u zlatnoj grupi. Košarkaši Primorja u sklopu priprema za početak prve lige odigrali su još jednu pripremnu utakmicu. U Igalu su se sastali Primorje i Podgorica. Novljani su se dobro nosili sa aba dva ligašem iz glavnog grada i tri četvrtine bili u egalu. Četvrta dionica donijela je mnogo bolju igru gostiju i pobjedu u ovom susretu. Trener domaće ekipe Rajko Krivokapić smatra da je presudila bolja klupa gostiju, dok trener gostujućeg sastava Nebojša Bogavac nije zadovoljan nastupom svoje ekipe u prvom dijelu susreta. U tom početku utakmice smo se dosta mučili, možda i ta što ne zadnja utakmica, da kažem, prijateljska utakmica pred sami početku ABA 2 lige, tako da su mali igrači opravdano možda i, da kažem, aj u neku ruku i shvatam, pošto da ne smo stvarali veliki problem s tim povredama. Ali generalno prvo poluvrijeme je bilo za nešto što se ekipa prvi put okupila, a neka ekipa igra zadnju prijateljsku utakmicu. Tako da smo to trebali do dvije stvar odigrali maksimalno, mislim, smo napravili neki 20 razlike u trećoj četvrtini i tu smo pokazali, da kaže, neki i kvalitet i nešto što će trebati ove godine da držimo protiv boljih ekipa, ne samo 10 minuta, nego će trebati nekih 30-35 minuta. Imamo razloga za zadovoljstvo, veliki dio meča smo kontrolisali, bili potpuno utakmice protiv aba dva ligaša koji će igrati ozbiljnu ulogu i koji ima ozbiljne ambicije. Naravno, analizirat ćemo neke stvari, zašto dolazi od nekog tog pada koncentracije u zadnjoj četvrtini ili drugom poluvremenu. Naravno, jednim dijelom je to radi, kažem, kraće rotacije, ali u principu mislim da ne treba da budemo nezadovoljni. Svakako, ovo su mnogo jaki timovi, takve i želimo i takve želimo da pobjeđujemo u budućnosti. Do početka šampionata u prvoj muškoj košarkaškoj ligi ostalo još 17 dana. Krivokapić smatra da je prolongiranje početka prvenstva veliki hendikep za ekipe koje su rano počele sa pripremama. Definitivno nam fali tog možda takmičarskog naboja malo ranije. S obzirom na naš početak u dobro vrijeme. Ali opet nam ovaj pripremni period daje neke dobre analize i neke dobre signale. Naravno, jake pripremne utakmice, tako da eto, jedva čekamo početak prvenstva koji je 23. prvo kolo Danilograd, tako da mislim da će biti sigurno spremni. Košarkaši Primorja iz Herceg Novog na startu šampionata koje je zakazano za 23. oktobar igraju protiv Danilovgrada. Prva liga sastoji se iz 10 klubova, a prve tri ekipe nakon regularnog dijela šampionata
ostvarit će plasman u baraž za play-off. Pet minuta je do isteka vremena predviđenog za Novsko jutro. Idemo ponovo do našeg radijskog studija, ponovo Željka Čepić. Danas inače 7. oktobar, ako niste znali, u svijetu se obilježava kao dan dostojanstvenog rada. Imali bismo u Crnoj Gori svašta nešto reći po tom pitanju, ali evo čućemo od Željke. Željka, šta nam imaš reći za tu temu i naravno prelistat ćemo štampu. Jeste, upravo tako. Mogli bismo zaista dosta toga nadugo i naširoko da pričamo o uslovima rada i dostojanstvu svih profesija i uslova rada u kojima se nalaze zaposleni u Crnoj Gori. A povodom obilježavanja Svjetskog dana oglasila se Unija slobodnih sindikata Crne Gore. Oni su obavili jedno istraživanje u aprilu ove godine koje je rađeno pod pokroviteljstvom Međunarodne organizacije rada na reprezentativnom uzorku od 1110 ispitanika. Preko polovine svih ispitanika ima nesigurne oblike ugovora o radu, a samo 2/5 ispitanika radi na određeno vrijeme, za čim slijedi ugovori o privremenim i povremenim poslovima te agencijski ugovori. Gotovo 41% ispitanika izjavilo je da im se zarada ne uvećava po osnovu ostvarenog prekovremenog rada, dok svaki 5. ispitanik ističe da ne koristi godišnji odmor, pri čemu njih 14% ne koristi ni pripadajući sedmični odmor. Oko 14% ispitanika istaklo je da su prinuđeni da rade dopunski posao radi obezbeđivanja egzistencije, od čega samo njih 17,5% ima potpisan ugovor o dopunskom radu. Trećina ispitanika, dakle oko 350 njih, planira ili je već preduzela konkretne aktivnosti po pitanju odlaska iz Crne Gore, a kao najčešći razlog navode da će ostvariti bolju zaradu i tamo gdje planiraju da idu imaće bolje uslove rada. Minimalna zarada u Crnoj Gori od 1. oktobra ove godine iznosi 250 eura, minimalna potrošačka korpa oko 650 eura i pritom tu su izostavljeni troškovi stanovanja. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje registrovano je 55.000 nezaposlenih, a oko 40.000 radi na crno. U prosjeku zaposleni u Crnoj Gori rade 44,5 sati sedmično, pri čemu većina njih nije uopšte ili je samo djelimično isplaćena za taj rad. Na granici siromaštva živi 23,6% građana. Zaštita dostojanstva profesije i ličnog dostojanstva, obezbeđivanje boljih uslova rada i dostojanstvenih zarada prioritetne su teme kojima bi donosioci odluka trebalo da se bave. Krajnje je vrijeme da socijalne teme zauzmu dominantno mjesto u javnom diskursu, ističu povodom obilježavanja Svjetskog dana dostojanstvenog rada iz Unije slobodnih sindikata Crne Gore. Dakle, eto, to je njihov proglas koji smo svakako trebali podijeliti sa našim slušalcima i gledalcima, a nećemo izostaviti nikako, a da na jutros ne prelistamo dnevnu štampu. Dan vijesti, dnevna i pobjeda pred nama. Dan na glavnoj strani piše Dragoslav Šćekić tvrdi da nije ugroženo snabdijevanje bolnice. Bivši direktor Sed Čirgić kaže da situacija može biti gora do kraja godine. Fond zdravstva na aparatima duguju 45 miliona eura. Zatim tu je još naslov, predsjednik države Milo Đukanović o slučaju Pandora papiri. Nije ni moj svi nismo radili ništa na štetu Crne Gore. Bez pomaka i nakon drugog kruga pregovora premijera i vladajuće većine o rekonstrukciji, Miloš Konatar poručio, vlada će nastaviti da funkcioniše i bez dogovora. To su samo neki od naslova iz dana. Na glavnoj strani vijesti pišu: rekonstrukcija vlade, brzo rješenje ili krah pregovora. Dragiša Janjušević upozorava da slijede lokalni izbori i da bi bilo dobro postići dogovor do kraja mjeseca. Tu su također i naslovi. Svjetska banka prognozira rast ekonomije od 10,8% u 2021. godini. Oporavak nije smanjio na zaposlenost i siromaštvo. Idemo dalje, nemamo previše vremena, a da prelistamo određene naslove iz svake dnevne novine za danas. Pobjeda piše: predsjednik Crne Gore Milo Đukanović učestvovao u radu samita Evropske unije. Zapadni Balkan na brdu kod Kranja, usvojena deklaracija, nije preveliko ohrabrenje. Bez datuma za države kandidate, obećano 30 milijardi eura za region.
Takođe, u pobjedi na naslovnoj strani elektroprivreda tvrdi da termoelektrana treba da radi bar do 2035. godine. Bolje uložiti 54 miliona u rekonstrukciju nego 180 miliona godišnje u uvoz. I da vidimo još samo koje to naslove donosi dnevne novine. Oni na glavnoj strani ističu predsjednik Đukanović o Pandora papirima, iskonstruisana afera za domaće političke potrebe. Zatim, principom afirmativne akcije većinski narod doveden u neravnopravan položaj, novi pitomci Policijske akademije većinom Srbi, Crnogorci diskriminisani. Eto, to izdvajaju dnevne na glavnoj strani. Mi smo za vas samo u kratkim crtama prelistali šta to na glavnim stranama donose dan, vijesti, pobjeda i dnevne novine. A mi ćemo još jednom do naše slađe. Hvala Željki i evo sad ima još toliko samo vremena da se pozdravimo na kraju ovog našeg današnjeg druženja i da vam preporučim da pogledate večeras emisiju Treći sektor koju uređuje i priprema kolega Raša Čepanić. Što se tiče ekipe koja je realizovala ovo jutro, ja vam se zahvaljujem na pažnji. Vidimo se ponovo sutra u 8 ujutro. Prijetan dan.